U COVID bolnicama u Bijeljini hospitalizovano je 58 osoba, među kojima je sve više mladih sa teškom kliničkom slikom, rekao je nakon obilaska pacijenata u COVID bolnici direktor bolnice Zlatko Maksimović. Ovaj talas nije isti kao onaj u novembru. Ja vjerujem da će on kraće da traje, ali težina kliničke slike je ogromna. Medicinare u Bijeljini dodatno je naljutila i činjenica da ove godine u gradskom budžetu nisu planirana sredstva za ovu zdravstvenu ustanovu. Da će situacija biti ispravljena, obećao je predsjednik Skupštine grada Aleksandar Đurđević nakon posjete bolnici. Smatram da je to obaveza svih nas. Tu sam i da podržim bolnicu kao i dom zdravlja, da podržim direktora Maksimovića, da podržim direktorku Đukinu njihovim nastojanjima da sačuvaju javno zdravlje. Od gradonačelnika su zatražili da obezbijedi poštovanje mjera, ali odgovor nisu dobili, a zamjerke su imali i na funkcionisanje gradskog štaba za vanredne situacije. Ako zdravstveni radnici nešto predlože, mi iz bolnice, iz doma zdravlja, i budemo žestoko nadglasani, a predlažemo vezano za zdravstvo, o čemu mi pričamo? Šta je čija odluka u ovom? Gradonačelnik Bijeljine i komandant štaba za vanredne situacije Ljubiša Petrović nije želio da komentariše izjave direktora bolnice. U gradskom odjeljenju za inspekcijske poslove kažu da razumiju zdravstvene radnike i da rade sve što je u njihovoj nadležnosti. I mi se susrećemo sa ovim problemima. Mi trenutno imamo 4 inspektora koja su pozitivna, znači i naši resursi su, da kažem, nisu neiscrpni. Znači, ali se raspoređujemo. Ono što je također izraženo u Bijeljini, a posebno sa pooštravanjem mjera u susjednoj Srbiji, jeste da veliki broj građana susjedne Srbije dolazi ovdje tokom vikenda. Posebno je to bilo izraženo kada su bili topli dani i više temperature. To je izazvalo i gužve u trgovačkim centrima, ali i u ugostiteljskim objektima. Epilog vikend kontrola u Bijeljini je jedan prekršajni nalog za jedan ugostiteljski objekat. Odnos ugostitelja i inspektora je poput igre mačke i miša, kaže Petričević. Uglavnom se mjere koje su naložene, uglavnom se poštuju. Ono što mogu da kažem je da smo za ovaj vikend izdali jedan prekršajni nalog jednom ugostiteljskom objektu, a da u toku marta mjeseca je izdato 6. Visok procenat zaražavanja i porast broja hospitalizovanih moguće je staviti pod kontrolu najprije usklađivanjem mjera i jedinstvenim pristupom u cijeloj zemlji, a potom njihovim poštovanjem, složni su u ocjeni naši sagovornici.